Poštovani gledaoci, sledi olimpijski magazin za 9. avgust. Srpska reprezentativka u tekvondou Dragana Gladović propustila je šansu da se bori za bronzanu medalju na olimpijskim igrama u Londonu. Ona je u repesažu izgubila od Japanke Maju Hamade sa 15:2. Gladović se domogla repesaža pošto se Britanka Jade Jones, koja ju je savladala u prvom kolu, plasirala u finale. Najmlađi srpski olimpijac Damir Fejzić nije uspeo da se plasira u polufinale tekvondo turnira u kategoriji do 68 kg. 18-godišnji Fejzić je u četvrtfinalu izgubio od Britanca Martina Stempera sa 8:3. Naš reprezentativac imao je šansu da se u repesažu bori za bronzu, ali je Britanac izgubio od Turčina Tazeglua u polufinalu sa 9:6. Kajakašice sestre Moldovan zauzele su poslednje 8. mesto u finalu K2 na 500 metara. Nikolina i Olivera su od samog starta bile u zaostatku i do kraja trke nisu uspele da uhvate priključak za vodećima. Desetobojac Srbije Mihajl Dudaš završio je takmičenje iz zdravstvenih razloga. On je posle četvrte discipline skoka u vis osetio glavobolju i vrtoglavicu i odveden je u bolnicu gde mu je konstatovana migrena. Dudaš je noć proveo u bolnici, a lekari su utvrdili da u pitanju nije ništa zabrinjavajuće. Po povratku u Beograd on će biti podvrgnut detaljnijim pregledima. Polufinalna utakmica vaterpolo turnira na olimpijskim igrama između Srbije i Italije na programu je u petak od 20:50 po našem vremenu. Podela medalja zakazana je za nedelju 12. avgust, kada su na programu finale i utakmica za 3. mesto. A čistači londonskog metroa započeli su 48-časovni štrajk zbog malih plata tokom olimpijskih igara. To znači da deo metroa oko olimpijskog parka neće biti čišćen barem 2 dana. Iz sindikata kažu da je to protest zbog minimalnih plata koje su čistači dobili za jedan od najprljavijih poslova. Poštovani gledaoci, bio je to olimpijski magazin za 8. avgust. Hvala na pažnju.